Javna biblioteka Lukavac bit će pripojena javnoj ustanovi Centar za kulturu, odlučili su vijećnici općinskog vijeća Lukavac na danas održanoj vanrednoj sjednici. Kako je istakao predsjedavajući općinskog vijeća, radi se o racionalnom potezu. Imamo javnu ustanovu biblioteka koja ima 3 uposlena, ima direktora, ima upravni odbor od 3 člana, tako da se u posljednje vrijeme javio problem funkcionisanja javne ustanove biblioteka zbog ljudi koji su na bolovanju, ne mogu izvršavati svoje radne obaveze, a naše je opredjeljenje da ta služba, da kažemo, da ta ustanova, bibliotekarska djelatnost pruža usluge građanima svaki dan, radnim danima i do 22 sata. Tako da i za vikend, evo, studenti i učenici mogu koristiti prostore i opredjeljenje, evo, da se ta ustanova pripoji javnoj ustanovi Centar za kulturu Lukavac. Vijećnici su razmatrali i prijedlog odluke o imenovanju punomoćnika za učešće u radu i odlučivanju Skupština privrednih društava sa učešćem državnog kapitala iz nadležnosti općine Lukavac. Ovdje smo imali jednu nedoumicu kada je u pitanju uredba sa zakonskom snagom iz 2019. godine koja nije precizirala ko u stvari imenuje punomoćnike, pa smo, evo, predeljeni na kraju bilo da, evo, izbjegnemo sve dileme, da to ipak uradi općinsko vijeće i jer je općinsko vijeće u stvari osnivač svih tih javnih preduzeća. Usvajanjem ove odluke imenovani su punomoćnici i njihovi zamjenici u javnom komunalnom preduzeću Rad, veterinarskoj stanici te u 2 novoosnovana javna preduzeća, vodovodi, kanalizacija i putevi i komunikacije Lukavac.